Ponekad čovjek prosto ne može vjerovati da određeni ljudi koji su bili među nama jednoga dana odu iz našeg društva i da ih nikada više na ovome svijetu vidjeti nećemo. I u tome nema ništa loše, jer ljubav prema voljenim osobama rezultira takvim razmišljanjem, da čovjek ne može nešto prosto povjerovati. Međutim, s druge strane, kada čovjek zna da je ovaj dunjaluk jedna samo prolazna stanica u tom vječnom životu čovjeka, bio on musliman ili nemusliman, jer će svi vječno živjeti, svako shodno svojim djelima i svome vjerovanju, onda znamo i moramo se pomiriti činjenicom da nam valja napustiti ovu stanicu gdje smo mi samo odsjeli. Kao putnik koji je došao u jedan hlad, želi kratko da se odmori i da nastavi svoje putovanje do željenog cilja. Uzvišeni Allah azzawajal kaže našem poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kaže inneke mejitun wa innahum mejitun. Ti si smrtnik i oni su smrtnici. Znači, svi ćete vi umrijeti. I u to nema nikakve sumnje. Znači, smrt mora doći svakome. I možda nakon 100 godina neće niko ko je danas na zemlji biti prisutan. Ili malo više od toga, ili manje. I smjenjuju se generacije. Kako uzvišeni Allah kaže da nas je učinio da jedni druge smjenjujemo. Ođe'alnakum halaifa fil ard. Dolazi jedna generacija, odlazi druga. I za 200 godina niko ne spominje onu generaciju prije toga. Bilo i prošlo. Oma ođe'alna li bešerim min kablike l'huld, efe imite fehum l'kalidun. I mi nismo ni jednom čovjeku, kaže uzvišeni Allah, prije tebe, o Allahu poslaniće, sallallahu ala rasulina, učinili vječnost. Pa zar ako ti umreš, zar će oni do vijeka živjeti? Znači, neće niko do vijeka živjeti. Dunjaluk se mora napustiti. Samo što u napustanju dunjaluka nema nikakvog pravila. Osim da kažemo jedno jedino pravilo, a to je eđel. Oma kjane li nefsin ente mute illa bi iznillahi kitabem mu eđela. Nijedna duša neće umrijeti osim Allahovom dozvolom u momentu kada je to zapisano. To je pravilo. Drugog pravila nema. Pa vidite tamo čovjeka imao rak, metastaza raka, zahvatila organe. On išao tamo nekakve lekove koristio, prirodne, neprirodne. I dolazio na dženazu svim doktorima koji su mu govorili 2 mjeseca maksimalno. Bio i na dženazi. Svi ih ispratio. I nadživio sviju. A nađete drugog sportistu da na mjestu, jel tako, gdje demonstrira snagu i brzinu, da se tu sruši. Ima srce, može za trojicu raditi. I sruši se. Nema tog pravila. Naravno, čovjek treba voditi računa o svome zdravlju, o svome tijelu. Međutim, to ne znači ako vodiš računa da moraš nadživjeti. Nije. To je po eđelu. Kada je upitan poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koji su vjernici najbolji? Kaže, oni koji imaju najljepši ahlak. A kaže, koji su vjernici najrazumniji, Allahu poslaniče? Najbolje koriste svoj razum. Kaže, oni koji se često prisjećaju smrti. Jer je smrt nešto, ja tako kako došlo u hadisu, uzkuru hadim al-ladzat. Sjetite se onoga što ruši, što prekida vaše dunjaločko naslađivanje. U čemu god čovjek da se nalazi, u kakvoj god blagodati i u nijemetu, da se prisjeti istinski smrti, neće ostati u blagodati. A u kakvoj god tegobi da se nalazi,
i da prisjeti smrt, da se prisjeti smrti, da će mu te goba biti, jel tako, nešto sitno. Je došlo u hadisu da neće se čovjek prisjetiti smrti kada je u rahatluku, a da ga to neće stjesniti. A neće biti u tjeskobi pa da se prisjeti smrti, a da mu to neće olakšati. I zato kada je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kada je bio na kaburu, poslije završetka namaza, sjeo bi na ivicu kabura i ashabi oko njega, kao da su im na glavama gavranovi, ptice, ne pomjeruju, znači, i dobili bi. Jako dugo, toliko da bi se mogla deva zaklati, oguliti i meso raskomadati i podijeliti. Dovili bi to mejtu, jer je to od dobrih dijela koja ga stižu prije njegovog ispitivanja. Dovili bi da ga Allah uzvišeni učvrsti u srbi to Allahu uzvišeni amenu, bili kao li sabiti fil hayati dunia u tila. Da će Allah učvrstiti vjernike postojanim govorom na dunjalku i ahiretu, neki učenjaci kažu, misli se u kaburu, kada bude ispitivan. I došlo u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao dvije stvari mrzi sina Ademov. Mrzi, kaže, malo imetka, mrzi siromaštvo. Kaže, a malo imetka mu je bolje radi lakšeg polaganja računa. I kaže, mrzi smrt, a smrt mu je bolja od iskušenja u kome će njegova vjera biti da tako poljuljana. Pa ti nešto mrziš, a uzvišeni Allah želi da te sačuva iskušenja koja dolazi, možda bi pao na tom ispitu. Otkud znaš? Možda bi svi popadali na tom ispitu, pa uzvišeni Allah to prekine smrću, počastite uzvišeni Allah smrću. I zato je došlo u hadisu, tuhfetul mu'minil maut. Dar. Vjerniku je smrt. Dar. Poklon od Allaha uzvišeni. Iako je hadisa, moglo bi mu se prigovarati. Po pitanju lanca prenosa. Pa je smrt neminovnost i uzvišeni Allah putem drugih ljudi kojima je odredio smrt opomene ostale. Pa blago se onome ko prihvati tu opomenu i ko ne bude nemaran kada gleda kako ljudi napuste ovaj dunjalu, kao on uvijek istine mijenja sina. Razmišlja da će jednog dana napustiti i on ovaj sin. Mi znamo našeg brata Samida, rahimahullahu ta'ala, kao pravog mu'mina, vjernika, a uzvišen je Allah će svakoga obračunavati. Znamo ga kao čovjeka koji je bio osmjernuta i vedra lica uvijek. Imam osjećaj da si mu rekao, Samida, da možeš me odbaciti dok Štokolma na brzinu, da bi rekao, idem odmah. Znači, i blago se vjerniku koji umre i nakon toga ostane da ga vjernici spominju po hajru i po dobru. Jer za takvim plače sve što je ostalo. Za razliku od čovjeka koji je s one druge strane, pa od njega se odmore i ovaj i ljudi, i životinje, i zemlja, i drveće, sve kako je došlo u hadisu poslanika. Molimo stvoritelja tebarek teala da nam učini najsretniji naš dan i moment, onaj dan kada se vratimo našem gospodaru azevedžel, da nas sačuva iskušenja koje ne bismo mogli podjeti na njegovom putu, da nam najboljim od naših djela učini zadnja djela.